Američki vojni zvaničnici upozorili su članove Kongresa da sposobnost Kine da brzo prodaje vojnu opremu ima velike posljedice za Sjedinjene Američke Države u regionima Bliskog Istoka i Južne Azije, koje nadgledaju američke jedinice centralne komande, kao i u Africi, koje nadgleda Afrička komanda vojske Sjedinjenih Američkih Država. Naši bezbednosni partneri imaju stvarne bezbednosne potrebe, a mi gubimo sposobnost da obezbedimo našu opremu, rekao je komandant centralne komande general Michael Kurila, prenosi Glas Amerike. Kurila je dodao da je Kina mnogo brža od Sjedinjenih Američkih Država i da svojim partnerima nudi brzu isporuku, trajni ugovor i finansiranje. Komandant Afričke komande general Mike Langley izneo je slične ocene o potencijalnim američkim partnerima na afričkom kontinentu. Komandanti su izjavili da će se zbog kineske prodaje oružja Sjedinjene Američke Države imati problem da sarađuju sa zemljama koje bi inače izabrali da budu partneri Vašingtona. Ako tamo ima kineske opreme, ne možemo je integrisati sa američkom opremom, rekao je Kurila. Zabrinutost oko prodaje oružja u Kini nije novost i nastavlja se uprkos ukupnoj dominaciji Vašingtona u izvozu oružja. Prema podacima Međunarodnog instituta za istraživanje mira u Stokholmu, Sjedinjene Države su bile najveći svjetski izvoznik oružja od 2018. do 2022. godine sa ukupno 40% svjetske prodaje. Kina se našla na četvrtom mjestu ove liste sa nešto više od 5% svjetske prodaje oružja, ali Peking stiče prednost u odnosu na Sjedinjene Američke Države u nekim regionima kao što je Podsaharska Afrika. Izvoz kineskog oružja u Podsaharsku Afriku je između 2017. i 2020. godine premašio američki izvoz u odnosu skoro 3:1, navodi se u izvještaju koji ovog mjeseca objavio Atlantski savjet sa sedištem u Vašingtonu.